Železnička stanica Beograd Centar. Železnička stanica Beograd Centar u Prokopu je glavna putnička stanica čvora na desnoj obali Save, u koju se stiču pruge Koridora 10 iz pravca Subotice, Šida i Niša, zatim pruga Beograd-Bar i pruga iz Vršca. U prostornom smislu, kompleks železničke stanice se uklapa u strukturu grada kao veliko saobraćeno čvorište sa tendencijom formiranja novog gradskog jezgra. U njemu treba da se integriše železnica, metro i drum, koji treba da opsluže objekte, poslovne, trgovačke i komercijalne namene u kompleksu i okruženju. U neposrednoj blizini stanice su značajni objekti kojima gravitira veliki broj korisnika. Sajam, kliničko-bolnički centri, stadioni Partizana i Crvene zvezde i objekti za stanovanje. U perspektivi se u stanici Beograd Centar očekuje oko 40.000 putnika u prosečnom danu i oko 250 pari vozova, i to 200 lokalnih i gradskih i 130 direktnih i tranzitnih. U stanici je planirana izgradnja 10 koloseka i 6 perona. Lokacija stanice se nalazi u širem centru Beograda, između autoputa Beograd-Niš, bulevar Kneza Aleksandra, ulice Vojvode Putnika i BB Transverzale. Visinska razlika između autoputa i bulevara Kneza Aleksandra iznosi oko 30 metara, a nivo perona stanice je približno na sredini. Obzirom na karakteristike lokacija, planirano je da se koloseci pokriju armirano-betonskom pločom dužine 450 metara i širine 100 metara, na koti 105. U centralnom delu je bila projektovana stanična zgrada sa svim savremenim sadržajima i direktnim silazima na perone. Sa leve i desne strane stanične zgrade planirana je izgradnja komercijalno-poslovnih objekata. Kompleks se povezuje sa gradom preko drumskih saobraćajnica i budućeg metroa. Položaj metroa je upravan na železničku stanicu, a hol metroa je povezan sa vestibilom železničke stanice. Kompleks stanice se sa gradom povezuje preko autoputa, BB Transverzale, bulevara Kneza Aleksandra i ulice Vojvode Putnika i Kneza Miloša. U okviru kompleksa predviđena su stajališta za javni prevoz i parkiranje. Saobraćajni institut CIP je uradio glavne projekte za modernu i funkcionalnu stanicu po evropskim principima i standardima, a izgradnja je počela u junu 1996. godine. U stanici su izgrađeni 2 koloseka koji uglavnom služe za Beovoz, 4 nedovršena perona, oko 37.000 kvadratnih metara armirano-betonske ploče na koti 105 od ukupno 50.000 metara kvadratnih. Tunelska konstrukcija metroa ispod koloseka i podhodnici. Postavnica, privremena saobraćajnica od BB Transverzale do Ploče. Deo komunalne infrastrukture. Gradnja stanice se odvijala do 2003. godine po dinamici koja je zavisila od finansijskih mogućnosti. Zbog nedostataka sredstava za završetak staničnog kompleksa, Vlada Republike Srbije i javno preduzeće Železnice Srbije donele su odluku da se putem tendera ustupi građenje komercijalno-poslovnih objekata na koti 105. Procena je da se na ploči može izgraditi oko 130.000 metara kvadratnih prostora u više etaža. Potencijalni kupac bi imao obavezu da za uzvrat izgradi potrebne sadržaje za železnicu. U tom cilju, Železnice Srbije dale su zadatak CIP-u da izradi novo rešenje sa staničnom zgradom ispod ploče, objekat C, uz uslov i da se na ploči obezbedi oko 2200 metara kvadratnih za potrebe železnice sa direktnom vezom sa peronima. Karakteristike takvog rešenja su: stanična zgrada nije na ploči, već bočno u odnosu na koloseke u objektu C. Glavni drumski prilaz stanici i staničnom trgu je sa autoputa. Trg je približno u visini autoputa na koti 85. Za izgradnju staničnog trga i pristupnih saobraćajnica potrebno je izvršiti eksproprijaciju zemljišta, raseljavanje i rušenje većeg broja kuća i izgraditi komunalne instalacije. Veza stanične zgrade sa peronima ostvaruje se preko 2 podhodnika. Drugi drumski prilaz je iz bulevara Kneza Aleksandra i buduće BB Transverzale preko ploče na koti 105. Sa ploče na koti 105 putnici silaze na perone konvejerima i stepenicama,
Železničke prostorije za potrebe putnika na ploči i komunikacije sa peronima planirane su u objektu za sada nepoznatog investitora i nepoznate namene. Metro stanica deli staničnu zgradu na dva dela, što zahteva izgradnju dela metro konstrukcije u zgradi. Parkiranje je predviđeno u garažama i uz saobraćajnice na staničnom trgu. U Prokopu se za sada odvijaju radovi slabog intenziteta zbog nedostatka sredstava za finansiranje. U ovoj fazi se radi na završetku preostalih konstrukcija zaključno sa pločom na koti 105 iznad prvog i drugog perona duž celog objekta. Prema stepenu završne dokumentacije i rešenih pravno-imovinskih pitanja u drugoj fazi mogu da se grade koloseci, kontaktna mreža, signalno-sigurnosna i telekomunikaciona oprema, peroni, pristupne saobraćajnice iz bulevara Kneza Aleksandra do ploče na koti 105. Za treću fazu izgradnje neophodno je da se uradi tehnička dokumentacija i reši eksproprijacija za staničnu zgradu, objekat C i deo konstrukcije budućeg metroa, pristupne drumske saobraćajnice iz pravca autoputa, stanični trg na koti 85 i komunalnu infrastrukturu. Novi železnički putnički sistem u Beogradu je izgrađen u najvećoj meri, ali nije pušten u saobraćaj, osim za gradske vozove Beovoz. Saobraćaj se i dalje odvija preko starih pruga i stanica Beograd u Savskom amfiteatru. Završetak izgradnje stanice Beograd centar sa izgradnjom sadržaja za negu i održavanje vozila za putnički saobraćaj u Zemunu i Kijevu su uslovi za puštanje putničkog sistema u funkciju. To je i jedan od uslova da se izmeste železnička postrojenja iz Savskog amfiteatra.